Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Draga slušateljice, dragi slušatelju, svoje misli o križu danas s tobom dijeli tvrtko barun Isusovac. U katoličkoj crkvi danas slavimo blagdan uzvišenja Svetog križa. Blagdan je to koji u sebi ima različite elemente povijesti, pobožnih legendi i teologije. Kako je ovo duhovna misao, zaustavimo se na duhovnom elementu ovog blagdana. Svi imamo svoje križeve. Svatko ima svoj specifičan križ. Slikovito rečeno, svačiji križ je specifične težine, posebnih dimenzija, specifične vrste drveta, različite boje. Može nam se činiti da je tuđi križ lakši, posebniji, nama draži. S druge strane, možda imamo iskustvo da drugi umanjuju težinu našeg križa, ne razumiju ga, ne uzimaju ga u obzir, osuđuju naš križ. A što je tvoj križ? Možda je to mana s kojom se neumorno boriš u svom životu. Nešto što trpiš i što nije moguće promijeniti. Slabost i grijeh u koje iznova padaš. Ljubav koju daješ, a koja nije uzvraćena. Bit križa u kršćanstvu je ljubav. Konkretna ljubav koju Isus pokazuje dok visi na križu. On, Bog, ponižen je i ubijen kao najveći razbojnik. U tom smislu, na meni je da u svom križu prepoznam elemente te ljubavi, poniznosti, požrtvovnost, predanje. Gdje u svom križu prepoznajem svoju nemoć, ovisnost o drugome, poticaj na povjerenje ili pak priliku za davanje? Ono što nikako ne smijemo zaboraviti jest da križ, žrtva i patnja imaju smisao samo u perspektivi Uskrsa. Križ ima smisao zato što je pobjeđen kroz uskrsnuće, zato što je očeva ljubav za sina Isusa bila jača od muke, od smrti, od groba. Nek i nas ta ljubav koju prepoznajemo u svom križu dovodi do ljubavi uskrsnuća. Nek nas vodi do utjehe da je Krist pobjedio smrt, da će nam On dati snage i milosti da i mi pobjedimo svoju smrt, svoj križ.